najbitniji, to je svakako praznik svetih apostola Petra i Pavla. Zato za njih sveti Justin Ćelijski veli, naši vođi, naši besmrtni vođi. To su sveti apostoli Petar i Pavle i svi ostali sveti apostoli i sa njima i s njih svi svetitelji. Sveti apostol Petar beše Jevrejin i pre nego što je postao apostol Boži, zvao se Simon. On je brat svetog apostola Andreja prvozvano. Po zanimanju je bio ribar, po prirodi prostodušan i bogobojažljiv. Držao je zapovesti gospodnje. Njegov brat Andrej dođe mu jednog dana i reče mu, mi nađo smo Mesiju Hrista i ovde ga Isusa pogledavši ga i reče mu, ti si sin, Simon sin Jonin, ti će se zvati Kifa Petar. Brinuo se o svojoj kući i porodici, sve dok ga gospod nije pozvao na apostolstvo. On je prvi od učenika Boži koji izrazio jasnu veru gospoda našeg Isusa Hrista rekavši, ti si Hristos sin Boga živoga. Njegova ljubav prema gospodu bila je velika, a njegova vera postepeno se utvrđivala. Iako se po ljudskoj slabosti apostol Petar tri puta odreče gospoda, on se iskrenim pokajanjem udostoji da prvi od svih apostola vidi vaskrslog gospoda Isusa Hrista. Po vaznesenju gospoda našeg Isusa Hrista, sveti apostol Petar kao vrhovni među apostolima bi prvi učitelj i propovednik. Propovedao je evanđelje po Palestini, Maloj Aziji i Italiji. Činio je mnoga čudesa, koje i danas kada mu se obratimo sa iskrenom molitvom čini. Izlečio je blagodaću Božiju mnoge bolesne, vaskrsavao mrtve. Čak su se i desnom njegove senke iscjeljivali mnogi bolesnici. Car Neron ga je osudio na smrt i razapeo na krst, ali naopako jer je smatrao da nije dostojan iste smrti kao njegov gospod. Sveti apostol Pavle ple apostolstva zvao se Savle. Najprije bio gonitelj hrišćana i njihov učitelj, ali ga gospod na čudan način izabra za svog učenika i revnitelja hrišćanske vere. Na putu za Damask javi mu se sam gospod Isus Hristos i u viđenju mu reče da prestane da goni hrišćane. Nakon toga Savle se krsti i postade Pavle i posveti se apostolskoj službi. Najrevnostnije propovede evanđelje širom sveta. U početku su ga ostali apostoli i bojazni nisu prihvatili, ali kasnije uvideše da i on učeni gospodnji poput njih i prihvatiše ga ravnog sebi. Kolika su strahovita bila njegova stradanja, toliko je bilo njegovo trpljenje. Kroz dane i dane njegovog propovedanja, život mu je stalno visio koncu i pošto je ispunio sve dane i noći trudom i stradanjem za Krista, pošto je rasprostranjivao crkvu u mnogim mestima i dostigao tu meru savršenstva, mogao je reći, ne živim ja, nego Hristos u meni. Onda je mučenički predao svoju dušu gospodu. Bio je posečen u Rimu u vreme cara Nerona, baš kada i apostol Petar. Apostolski trudovi i propoved ovih dvojice vrhovnih apostola utvrdili su crkvu širom vaseljene. Nauka Hristova i blagodat Božija, koja su vam dva apostola predala hrišćanima, predali crkvi Božjoj, predstavljaju temelj i ogradu crkve koja zahvaljujući tom temelju i toj ogradi postoji do današnjih dana, draga braćo i sestre. Svako ko prihvata tu apostolsku nauku, čuvajući je nepovređeno i nepromenjeno, nasleđuje i očuvava i spasavajuću blagodat Božiju. Zato je za crkvu njen epitet apostolska od suštinskog značaja i važnosti apostolnost crkve jeste zalog njenog postojanja i opstojanja. Svako udaljavanje od zdrave i neokrnjene evanđelske nauke svetih apostola
zapadajući u razne jeresti, znači lišavanje sebe i blagodati Božije, koja je preko svetih apostola polaganjem predavana crkvi od samoga Krista, a samim tim to znači i otpadanje od crkve Božije i samoga sebe. Zato, draga braći i sestre, ostanimo na putu Hristovom, na putu svetih apostola, i neka nam bi sveti apostol Petar i Pavle, neka bi nas Gospod utvrdio i sačuvao u njegovoj i svojoj blagodati, i neka bi utvrdili i sačuvao samu crkvu svoju u vekove vekova. Amin.